खुदा के दीन के लिए ये सरफरोश चल पड़े, खुदा के दीन के लिए ये सरफरोश। Ne smije biti sama onaj koji čuje sve što mediji govore. Ili još gore, da nakon toga prenosi ono što mediji govore. Sada se, nažalost, muslimani ne raduju pokretu koji je pobjedio kufr i širk, koji je pobjedio mušrik i koji zagovara i teži kao uspostavljanju islamske vlasti. Tako mi Allah da su čak i sekta koja je u okrilju islama, od koje bi ih trebali podržati jer žele uspostaviti Allahu dželle velaše. सबीलुना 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 अल जिहाद वल जिहाद अल जिहाद वल जिहाद अल जिहाद वल जिहाद अल जिहाद वल जिहाद। ये दुश्मनों की गर्दनें उड़ाने आज चल पड़े, किसी में इतना दम कहाँ के इनके आगे डट सके do sudnjega dana. A potom, draga braćo, mediji koji šire laž i dezinformacije i koji nastoje da izvitopere sve ono što je islamsko, da ga ružnim prikažu, da ga nagrade, kude i tako dalje, su najveće oružje koje nevjernici koriste u borbi protiv muslimana. Ovo oružje nije savremeno oružje. Ono postoji od kad postoji dava, od kad postoji islam. I ono je korišćeno od strane nevjernika u svim periodima dave. Samo se razlikuju načini, metode, savremena sredstva i pomagala u širenju tih laži u borbi protiv islama i muslimana. Ovaj i'lam, ovaj medij, draga braćo, je bio prisutan još od pojave Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme, onda kada je obznanio svoju davu, svoj poziv u tauhid, obožavanje gospodara subhanahu wa ta'ala. Onaj ko promotri Allahu dželle ve ala knjigu, naći će na puno mjesta da uzvišeni dželle ve ala predstavlja i oslikava taj medijski rad Kurejšija u borbi protiv Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Čim je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme počeo da poziva u tauhid i obožavanje gospodara dželle ve ala i ostavljanje i odricanje svega što se obožava mimo gospodara subhanahu wa ta'ala, počelo je medijsko bombardovanje na ličnost Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme i njegovu davu. Pa su o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme govorili sahir, sihirbaz, šair, pjesnik, kedda, lažov, međnun, luđak, a u Kur'anu su govorili sihrun yu'thar, to je sihr koji je naslijeđen, to je poezija, to su priče drevnih naroda i tako dalje i tako dalje. Kaže uzvišeni dželle ve ala govoreći nam, doslikavajući, dočaravajući dio te medijske hajke protiv Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme i njegove dave, وَانْطَلَقَ الْمَلَأُ مِنْهُمْ أَنِ امْشُوا وَاصْبِرُوا عَلَى آلِهَتِكُمْ إِنَّ هَذَا لَشَيْءٌ يُرَادُ. I oni ugledni među njima krenuše i rekoše, idite, nastavite dalje, ustrajte uz božanstva svoja. Uistinu, to je ono što se traži, to je ono što se cilja. To je taj medij, ta skupina ljudi. Oni su predstavljali medije tada, u to vrijeme, da šire dezinformacije i laži i da istinu predstavljaju neistinom i obrnuto. Kaže dalje gospodar dželle ve ala: وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا إِفْكٌ افْتَرَاهُ وَأَعَانَهُ عَلَيْهِ قَوْمٌ آخَرُونَ. I oni nevjernici govore, ovo nije ništa drugo do velika laž koju on izmišlja, poslanik sallallahu alejhi ve selleme. A u tome mu i drugi ljudi pomažu i govore: وَقَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ اكْتَتَبَهَا فَهِيَ تُمْلَى عَلَيْهِ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. Govore, to su izmišljotine naroda drevni koje je on prepisao i koje mu se kazuju izjutra i navečer. I kaže gospodar dželle ve ala također opisujući ovu medijsku hajku protiv poslanika sallallahu alejhi ve selleme: وَقَالُوا مَا لِهَذَا الرَّسُولِ يَأْكُلُ الطَّعَامَ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ. I govore, kakav je ovo poslanik? Šta je ovom poslaniku? On hranu jede i hoda po trgovima. Žele reći kako on može biti poslanik,
a on je poput običnih ljudi koji jede hranu i koji hoda trgovima. Am yaquluna sha'ir natarabbasu bihi rayba al-manun, zar oni da govore, pjesnik je, sačekat ćemo dok potresen nedaćama ne umre. Tako su govorili o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Am yaquluna taqawwala, i govore izmišlja ga. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme izmišlja Kur'an. Wa qalu lawla nuzila hada al-Qur'an ala rajulin min al-qaryatayn 'azim. I rekoše, zašto ovaj Kur'an nije objavljen nekom velikom čovjeku iz ova dva grada? Ovo je samo dio onoga što nam prikazuje Kur'an, draga braćo, od medijske hajke protiv Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da've sa kojim je došao od gospodara subhanahu wa ta'ala. Kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme učinio hidžru i kada je formirao državu, opet nije bio pošteđen medijske hajke. Naprotiv, tada se medijska hajka još više povećala protiv Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme i ashaba. To zbog toga što se sada kurejšijskom mediju priključuju još dva medija. Medij Jevreja, koji je najopasniji medij, priključuje se mediju Kurejša i priključuje se isto tako i'lamu al-munafiqin, i'lam ili medij munafikama, pa da se udruženim snagama bore protiv Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kada se jedne prilike muslimanska vojska vraćala iz jedne bitke, došlo je do spora između dva muslimana oko vode. Jedan od muhađira, a drugi od ensarija. Muhađiri i ensarije su najodabraniji ljudi. Oni su pomagači Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ali su oni na kraju krajeva ljudi. I njima se dešava ono što se dešava ljudima i oni mogu upasti u ono što je grijeh. Pa su se posvađala njih dvojica, jedan od njih pozva ja lel muhađirin, o muhađiri, a drugi pozva ensarije, ja lel ensar. Tada medij munafika također uze ulogu, bitnu ulogu u raspiravanju mržnje i neprijateljstva među muslimanima. Što upravo i dan danas rade. Pa medij Abdullaha ibn Salula je bio spreman da posije fitnu među ashabima radijallahu anhum. Te dođoše ensarijama i rekoše: Entumul ladina askentumuhum dijarakum. Vi ste ti koji ste ih nastanili u vašim domovima. Kada su muhađiri došli učinili hidžru, vi ste ti koji ste im dali vaše domove. Wa qasamtumuhum amwalakum, i podijelili svoj imetak sa njima. Ma nahsibuna wa iyahum illa kama qala al-awwal sammin kalbaka ya'kul. Zaista vaš i njihov primjer jeste poput primjera čovjeka koji je rekao: nahrani svoje pašče i ono ćete na kraju ujesti. Želi na taj način da naruži muhađire. Vi ste im učinili dobro i oni na kraju, poput ovog čovjeka koji nahrani pašče i ono da na kraju ujede, tako želi da kažu munafici, na taj način vam uzvraćaju muhađiri. Pa je uzvišeni Dželle ve Ala povodom toga i objavio ovom događaju i onome što su govorili munafici, objavio: humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu as-samawati wal ard walakinna al-munafiqina la yafqahun yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Oni govore, munafici, ne udjelujte ništa onima koji su Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme kako bi ga napustili. A riznice nebesa i zemlje Allahove su, ali munafici to ne shvataju. I govore, ako se vratimo u Medinu, sigurno će jači istjerati iz nje slabije, ciljajući na sebe kada govore da su oni koji su jači, a na poslanika sallallahu alejhi ve selleme one koji su slabiji. Walillahi la'izza, pa i gospodar Dželle ve Ala uzvraća: Walillahi la'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. A snaga i ponos je u Allaha i poslanika njegova i u vjernika, ali licemjeri to ne znaju. Pogledajte isto tako, draga braćo, koliko je veliku ulogu imala munafička medijska hajka u borbi protiv poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Do te mjere da je uzdrmano islamsko društvo, da je uzdrmano društvo Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme.
onda kada su optužili, potvorili majku pravovjerni Aishu radijallahu anha. Islamsko društvo je tada u to vrijeme preživljavalo teške dane, a pogotovo poslanik sallallahu alejhi ve selleme i njegova plemenita žena majka pravovjerni Aisha radijallahu anha. A sve sebebom medijske hajke. Koliko je ta medijska hajka uzdrmalo najbolje društvo, najodabranije društvo ashabe radijallahu anhum. Pa je uzvišeni Dželle Vala objavio ajete iz sure Nur u kojima gospodar Dželle Vala daje smjernice i ukazuje kako i na koji način se obhoditi prema munafičkim medijima. Laula id sami'tumuhu ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا. Kaže gospodar Dželle Vala. Zašto? Čim ste čuli, čim su to čuli vjernici i vjernice, to je potporu. Zašto nisu jedni o drugima dobro pomislili? Zašto nisu jedni o drugima lijepo mišljenje imali i rekli hada ifkun mubin? Zašto nisu rekli ovo je očita potvora koji gospodar Dželle Vala one koji su upali ili potpali pod ovu medijsku hajku i prenosili ono što su govorili munafici o ženi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Koji gospodar Dželle Vala ovim riječima: "Walaula id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihada. Subhanaka, hada buhtanun azim." Zašto niste, čim ste to čuli, rekli ne dolikuje nam da o tome govorimo. Subhanaka, hada buhtanun azim. Slavlje neka si ti, o gospodaru, ovo je veliki buhtan, ovo je velika potvora. Stoga, draga braćo, vjernik ne smije biti sama, onaj koji čuje sve što mediji govore. Ili još gore, da nakon toga prenosi ono što mediji govore. Gospodar Dželle Vala je pokudio ovakvu vrstu ljudi. Kaže gospodar Dželle Vala: "Lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala." Da su pošli s vama, oni bi među vama razdor samo povećali. Wala awdahu khilalakum yabghunakum alfitna. I brzo bi među vas smutnju, fitnu ubacili. Wa fikum sama'una lahum. A među vama ima oni koji puno slušaju. Pa je ukorio gospodar Dželle Vala oni koji su sama'un, koji puno slušaju tu propagandu ili medije nevjerničke i munafičke medije, čiji je cilj, nije cilj ništa drugo do širenja razdora i smutnje među muslimanima. Pa i opet gospodar Dželle Vala daje smjernice kako i na koji način postupiti. وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ. A kada im dođe nešto što se odnosi na sigurnost ili strah, oni to razglase, prošire. A da to prepuste poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, ili pretpostavljenima svojima, vladarima, muslimanima i učenjacima, oni su ulul amr, to bi sigurno od njih saznali oni koji to ispituju, koji vade propise iz Allahove knjige i sunneta Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kaže gospodar Dželle Vala: "Ittalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm." I kada prihvatate svojim jezicima te dakle neprovjerene informacije i govorite vašim jezicima ono o čemu nemate znanja, وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ. I vi smatrate to lahkim, smatrate to mali, pogotovo danas, draga braćo, putem društvenih mreža, putem Facebooka i ostalih društvenih mreža, koliko čovjek izgovori riječi koje su عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ, krupne kod gospodara Dželle Vala. A čovjek ih smatra olahkim. Lahko je ono što je izgovorio ili napisao وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ. A to bude veliko kod gospodara subhanahu wa ta'ala. Svi mi se sigurno sjećamo priče plemenitog ashaba Tufejla ibn Amra ad-Dawsija radijallahu anhum. Koliko je na njega uticao medij Kurejšija do te mjere da je Tufejl radijallahu anhu stavio pamuk u svoje uši kako ne bi čuo poziv poslanika sallallahu alejhi ve sellem, davu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali je bio čovjek rašid, bio je čovjek koji imao razum, te je rekao: "Teško tebi, o Tufejle," reče on sam sebi,
teško tebi okufejle, pa ti si razbori čovjek koji je u stanju da odvoji dobro od zla, izvadi pamuk i čuj od čovjeka, pa ako je dobro prihvati ga, a ako je loše, onda to odbaci. Te je tako i postupio radijallahu anhu, te je čuo od poslanika sallallahu alaihi wa sallam ajete iz Allahove dželle vala knjigu koju mu je proučio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, te je gospodar dželle vala otvorio njegovo srce i prsa, te je prihvatio islam radijallahu anhu wa arda. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد ثم أما بعد. Draga braćo, ashabi radijallahu anhum su se radovali, a uzvišeni dželle vala je nagovijestio tu njihovu radost, da će se radovati. Radovali su se onda kada su Rimljani pobjedili Perzijance. Radovali su se ashabi radijallahu anhum, iako konkretno nisu imali neke posebne koristi od toga što su pobjedili Rimljani, a izgubili Perzijanci. Ali su se ashabi radijallahu anhum radovali zato što su opet Rimljani ehlu el-kitab, a Perzijanci oni su mušrici, pa su ehlu kitab opet bliži muslimanima od onih koji su mušrici. Ehlu kitab, oni su bliži muslimanima od onih koji su mušrici. A i gospodar dželle vala, govoreći o mržnji prema muslimanima, spominje da su i mušrici od najveće mržnje prema muslimanima. Te su se radovali ashabi radijallahu anhum, zato što su pobjedili Rimljani. Danas se, nažalost, muslimani ne raduju pokretu koji je pobjedio kufr i širk, koji je pobjedio mušrike i koji zagovara i teži ka uspostavljanju islamske vlasti. Kako govore? Da im je cilj uspostava Allahovog dželle vala šerijata. Muslimani se danas ne samo da se ne raduju pobjedi islama nad kufrom, već osuđuju te takve. Upadaju u njihove nijete, imaju predrasude prema njima i tako dalje. Optužuju ih do te mjere, pa ćeš od nekih čuti kako su otišli jedni zlikovci, a došli drugi zlikovci. Subhanallah. Upoređujući, dakle, vladu koja je bila prije toga i njene saveznike sa pokretom koji želi uspostaviti Allahov dželle vala šerijat. Draga braćo, razlog tome nije ništa drugo, osim jedan od najvećih razloga, upravo stvar o kojoj govorimo, a to je medijska kampanja, medijski rat protiv muslimana. Da muslimani nakon toga vjeruju u ono što im serviraju nevjernički mediji. I da ništa od toga ne provjeravaju. I dovoljno je da nevjernički mediji okarakterišu nekoga ili neki pokret kao terorističkim, pa da zatim nakon toga muslimani prihvate ono što im serviraju nevjernički mediji. Subhanallah. Gdje je ovdje, draga braćo, akida al-wala'a wal-bara'a? Ashabi se raduju onome koji je pobjedio bližnji, iako su nevjernici. A ovdje islam pobjeđuje kufr. A ovdje dolazi Allahov dželle vala šerijat u odnosu na laičke zakone, nevjerničke zakone. A kažu učenjaci, jedan od njih, rahimahullahu ta'ala, kaže kada bi se sukobili stanovnici naselja, gradova i sela i tako dalje i pobili, to bi opet bilo lakše od toga da uspostave laički zakon među njima. To bi bilo lakše. Manji belaj bi bilo. Želi da kaže, veliki je belaj kada se sudi laičkim zakonom umjesto Allahovog dželle vala šerijata. Kako nakon toga, draga braćo, shvatiti određene muslimane koji s druge strane veličaju sistem jednog sekularističkog vladara, veličaju i njega samo zbog nekih njegovih dobrih djela kojih ima pri sebi, veličaju ga, iako u osnovi sudi sekularizmu, sudi laičkim zakonom, a s druge strane napadaju one koji govore da žele uspostaviti Allahov dželle vala šerijat. Gdje je akida al-wala'a wal-bara'a? Ljubavi u ime Allaha i mržnju u ime Allaha dželle vala. Tako mi Allaha da su čak i sekta koja je u okrilju islama, opet bi ih trebali podržati jer žele uspostaviti Allahov dželle vala šerijat. Oni moraju imati pri sebi grešaka, ali ne smemo imati te greške pa da se nakon toga one šire i tako dalje, da se šire među ljudima, jer svaki čovjek, pa i oni, mora pogriješiti. Nema toga ko je bezgriješan.
ali se uzima u obzir količina dobra i količina zla s druge strane. A kada dobro prevladava, onda će se zanemariti eventualno zlo i eventualne greške koje se nalaze. A da se u potpunosti odbace i da se osude bez ikakvih jasnih dokaza. Kogod danas govori bez ikakvih jasnih dokaza o njima. U čemu god da ih napada, nema apsolutno nikakvog jasnog dokaza u svojim napada, osim potvora i laži za koje će biti pitan kod gospodara Đelevara. Zašto u najmanju ruku niste bar zašutjeli? Ako se niste radovali, ako ih niste podržali, onda u najmanju ruku zašutite, zatvorite svoja usta, suzdržite svoje prste od pisanja protiv njih. Jer ako oni zaista žele uspostavu Allahova Đelevara šerijata, ali da Allahov zakon vlada na zemlji, onda se teško onima koji govore protiv njih i zabojati se da će se na njih odnositi ove riječi uzvišenog kada ste to olako govorili svojim jezicima, govorili svojim ustima, a niste o tome imali znanja i mislili da je to lako, da je to malo, وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ, a to je veliko i krupno kod gospodara subhanahu wa ta'ala. I na kraju, draga braćo, još jednom po hiljaditi ili po milioniti put vidimo ponovo licemjerje Zapada koji opet kuka nad demokratijom u Afganistanu, kuka nad demokratijom uskraćivanjem prava žene koja ne može izaći bez hidžaba, kako su rekli, ne nikad bez hidžaba, da ne može da izađe bez hidžaba, ali ne plaću s druge strane za pravom žene muslimanke koja dobrovoljno želi da se pokrije i da pokrije svoje lice. Ne plaću za tim pravom, nije im žao za tim, a žale za demokratijom koja je izgubljena i koja po znacima navoda i koja nestaje u Afganistanu. Po ko zna koji put ispodavaju svoje licemjerno lice prema muslimanima kojeg je svjestan opet samo onaj ko čita Allahu Đelevara knjigu i zna za spletke nevjernika u borbi protiv islama. Stoga je muslimanima bolje da se više posvete Allahovoj Đelevara knjizi, da iščitavaju Allahovu knjigu, nego li što iščitavaju i slušaju medije, da samo djelić od onoga što posvećujemo, pažnju koju posvećujemo medijima, da djelić toga posvećujemo Allahovoj Đelevara knjizi, stanjem bi nam bilo itekako bolje. Gospodara Đelevara molimo da pomogne muslimane i islamskog i neislamskog svijeta. Gospodara Đelevara molimo da pomogne one koji žele uspostaviti Allahu Đelevara Allah, da uspostavlja Allahu Đelevara šarija. Allah molimo da ih tome pomogne. ये सरफरोश चल पड़े खुदा के दीन के लिए, ये सरफरोश चल पड़े सभी